Bismillahirrahmanirrahim. Drugi hadis. Od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi se da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog je dana izašao među svijet, pa mu je prišao jedan čovjek i upitao ga: Allahov poslaniče, šta je iman? Odgovorio mu je da vjeruješ u Allaha, u njegove meleke, knjigu, susret s njim, njegove poslanike i da vjeruješ u proživljenje na sudnjem danu. Upitao je: Allahov poslaniče, šta je islam? Islam je, odgovorio je, da obožavaš Allaha ne pridružujući mu ništa, klanjaš propisane namaze, dijeliš propisani zekat i postiš Ramazan. Allahov poslaniče upita ponovo: a šta je ihsan? Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, reče on, jer iako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Allahov poslaniče upita: kada će biti sudnji dan? Pitani ne zna ništa više od toga od onoga koji pita. Pitani ne zna ništa više od onoga koji pita, odgovori mu. Međutim, obavijestit ću te o njegovim predznacima. Predznaci su kada robinja sebi rodi gospodara, kada goli i bosonogi postanu predvodnici narodu i kada se pastiri ovaca i koza budu nadmetali u gradnji visokih palača. 5 stvari zna samo Allah. Zatim je, sallallahu alejhi ve sellem, proučio ajet: samo Allah zna kad će smak svijeta nastupiti, samo on spušta kišu i samo on zna šta je u matericama, a čovjek ne zna šta će sutra zaraditi i ne zna čovjek u kojoj će zemlji umrijeti. Allah uistinu sve zna i o svemu je obaviješten. Taj čovjek zatim ode, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: dovedite mi tog čovjeka. Oni krenuše da ga dovedu, međutim ne vidješe ništa. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada im reče: to je bio Džibril, došao je da poduči ljude njihovoj vjeri. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabijina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, salavata i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Nastavljamo uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć i dozvolu sa komentarom haditha koje je spomenuo Imam Muslim u knjizi o imanu, u svom sahihu, u svojoj vjerodostojnoj zbirci haditha. Došli smo do drugog haditha kojeg je spomenuo Imam Mundiri u sažetku muhtasaru Muslimovog sahiha. A Imam Muslim spomenuo je više haditha u ovoj knjizi, u knjizi o imanu, dok je Imam Mundiri probrao najbitnije haditha. Od haditha koje je spomenuo Imam Muslim, a koje je probrao Imam Mundiri, Hafid Mundiri, je i ovaj hadith. Hadith od Ebu Hurere, radijallahu anhu. A to je poznati hadith, jedan od najpoznatijih haditha Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, poznati kao hadith Džibrila, alejhi salam. Hafid Mundiri spomenuo je rivajet od Ebu Hurere radijallahu anhu. Dok je Imam Muslim u potpunoj verziji sahiha, u originalnoj verziji, spomenuo i druge rivajete ovog haditha. Pa je spomenuo također na prvom mjestu, spomenuo je rivajet, najpoznatiji rivajet ovog haditha, a to je rivajet od Omera ibn al-Khattaba, kojeg prenosi Abdullah ibn Umar od svog oca Omera ibn al-Khattaba, radijallahu anhu. I on je najpotpunija verzija, to je najpotpunija verzija ovog haditha Džibrila. Dok ovaj hadith kojeg je spomenuo Hafid Mundiri, kojeg je probrao od svih tih rivajeta, ovaj hadith je odlikuje se nad hadithom, nad rivajetom od Ibn Omara po tome što ga bilježi Buhari pored Muslima. Onaj rivajet od Omara radijallahu anhu bilježi ga samo Muslim, dok ovaj rivajet od Ebu Hurere bilježi ga i Buhari i Muslim. I sa te strane on je na većem stepenu vjerodostojnosti. Dakle, rivajet od Ebu Hurere je vjerodostojniji od rivajeta Omera radijallahu anhu. Iako su oba dva rivajeta vjerodostojna. Također smo spomenuli da je rivajet Omera potpuniji i u sebi nosi više koristi. Znači upućuje na više koristi nego rivajet od Ebu Hurere radijallahu anhu koji je sažetiji, skraćeniji od rivajeta Omera radijallahu anhu.
Kaže od Ebu Hurere, radijallahu anhu, prenosi se da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jednog dana je izašao među svijet. Ebu Hurere, radijallahu anhu, poznati ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, čiji je nadimak bio ravija Islama, prenosioc Islama. Zato što prenosi najveći broj haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, prenosi najveći broj haditha od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada su pitanje ashabi. Dakle, niko od ashaba ne prenosi toliki broj poput Ebu Hurere radijallahu anhu. Više od 5000 haditha zabilježeno je u hadithkim zbirkama od Ebu Hurere radijallahu anhu. Iako nisu svi vjerodostojni. Dakle, vjerodostojan broj tih haditha je daleko manji. Ali ono što se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu u hadijskim zbirkama je malo više od 5000 haditha. Učenjaci se razilaze po pitanju njegovog imena na mnogo mišljenja. Čak Imam Nevavi spominje 30 mišljenja po pitanju njegovog imena. Više od 30 mišljenja po pitanju njegovog imena. Po pitanju čijeg imena? Ebu Hurere. Jednog najpoznatijih ashaba Allaha poslanika. Nisu znali njegovo ime. Znači nije zabilježeno tačno njegovo ime. Što znači da oni nisu govorili puno o sebi. Ashabi radijallahu anhu. Znači nisu govorili puno o sebi, nisu govorili, pisali svoje biografije, govorili o sebi sa minbera. Jer da je bilo njegovo ime poznato među ashabima, znalo bi se, kao što se zna ime Ebu Bekra, kao što se zna ime Omara i drugi. Znači nisu bolovali od toga. Više od 30 mišljenja se prenosi po pitanju njegovog imena. A bio je poznat po nadimku. Ebu Hurere. Vlasnik mački. Najpoznatija dva mišljenja, najjača dva mišljenja po pitanju njegovog imena su da mu je ime Abdurrahman ibn Sahr, i to je stav većine učenjaka kojeg je preferirao Imam Nevavi i prije njega Ibn Abdul Bar i drugi. I drugi stav kojeg je preferirao Imam Buhari i drugi učenjaci koji su ga slijedili, a to je Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr. I oba dva mišljenja imaju svoju jačinu. Neki učenjaci kažu da je Imam Buhari najučeniji kada su u pitanju imena ashaba i biografije ravija, tako da se daje prednost njegovom stavu, da mu ime Abdullah ibn Amr. Dok većina učenjaka zauzela je stav da mu ime Abdurrahman ibn Sahr. On Ebu Hurere radijallahu anhu kaže: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jevmen bariza lin nas. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jednog dana je izišao među svijet. Bio je vidljiv među ljudima. Znači pojavio se ili stao je na mjesto gdje ga svi mogu vidjeti. El barizen kaže, buruz je kada nešto čovjek kada istakne se iznad nečeg drugog. Kad kažeš ebriz, kaže pokaži da vidim. Ebriz havijete kažu Arabi. Pokaži ličnu kartu da je vidim. Kaže kana barizen lin nas. Kaže jednog dana je stao, pojavio se među ljudima tako da ga svi vide. Fatahu rajulun faqal. Pa mu je došao čovjek i rekao: Ja Rasulallah, o Allahov poslaniče, mel iman. O Allahov poslaniče, šta je iman? U rivajetu ovog haditha koji prenosi Omer radijallahu anhu i Abdullah ibn Umara svog oca, kaže jednog dana da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam sjedio među ashabima. Pa je došao, ittala alaihi rajulun šadidu bajada thiyab. Kad je došao čovjek izrazito bijele odjeće. Šadidu sawadi šar. I izrazito tam crne kose. La ya'rifuhu minna ahad. La yura alaihi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad. Kaže nisu primijeti na njemu tragovi putovanja, niti ga iko od nas
može prepoznati. Na što to upućuje? Da je njegova pojava bila čudna. Jer pazite, čovjek ako je putnik, neće doći u bijeloj odjeći, počešljan, crne kose, nego će biti raščupan, uprljane odjeći, uprašene odjeći. Za razliku od ovog čovjeka koji je došao, opeglan, bijele, oprane, čiste odjeće, počešljan, crne kose, bez prašine, kaže la yura alihi athara safar, znači na njemu se ne primijete tragovi putovanja. Te mi ga ne poznajemo, a na njemu se ne primijete tragovi putovanja. Što je izazivalo čuđenje među ashabima. Wala ya'rifu minna ahad, kaže niti ga niko od nas poznaje. Znači, čudna stvar. Dolazi čovjek nepoznat, a tako obučen i u takvom stanju. Kaže, hatta jalasa ila nabija sallallahu alaihi wa sallam. Sve dok nije sjeo pored poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, wa wada'a yadayhi ala fakhidayhi, fa qala ja Muhammad, akhbirni anil islam, ili anil iman. Kaže, sve dok nije sjeo do Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je prislonuo svoja koljena uz njegova koljena. Znači, stavio je svoja koljena, sjeo je na koljena i prislonuo je svoja koljena uz poslanikova sallallahu alejhi ve sellem koljena. I stavio je svoje ruke na svoje nadkoljenice. Evo ovako. Sjeo je, evo ovako pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, samo što je povio koljena i sjeo je ovako i stavio je svoje ruke na svoja stegna. Kaže, pa mu je rekao, o Muhammede, obavijesti moj islam. Ili o iman. Iz ovog učenjaci izvlače, iz ovog dijela haditha, u rivajetu od Omera, izvlače adabe i ta moralna načela kada je u pitanju traženje znanja. Znači, na koji način čovjek da postupa sa učenim ljudima. Zbog čega? Ili na osnovu čega su izvukli ovu korist ili ovaj propis? Jer Allah subhanahu wa ta'ala poslao je Džibrila da se pojavi u ovakvom liku i u ovakvom stanju pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da bi ih podučio vjeri. Jer na kraju ovog haditha kaže hada Džibril ja'akum yu'allimukum umura dinikum. Ovo je Džibril došao da vas poduči propisima vaše vjere. I kažu učenjaci, sve što je spomenuto u ovoj predaji smatra se od propisa vjere. Znači, od načina ophođenja Džibrila prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, od njegovog načina oblačenja, od njegovog edeba u sjedenju, skrušenog sjedenja pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, do drugih stvari koje je potvrdio Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada ga je obavijestio o njima. Pa ovdje vidimo šta je spomenuto. Šedidu bejadi thijab, da je bio izrazito bijele odjeće, iz čega možemo izvući propis koji da čovjek bude čistoj odjeći i lijepoj odjeći kada dolazi na halke znanja, kada dolazi na mjesta gdje se tumači Allahova vjera subhanahu wa ta'ala. Da dođe u čistoj, po mogućnosti ako je bijela odjeća, to je bolje, jer je bijela odjeća mustahab, pohvalna, ali nije obavezna. Dozvoljene su i druge boje. Ali bijela boja je najbolja boja. Zbog čega? Zato što je najčišća. Najlakše se na njoj prepoznaju tragovi nečistoće. I zato onaj ko nosi bijelu odjeću mora je non stop pratiti da ne bi došla do izražaja nečistoće koje se nalaze na njoj. Ili prašina ili. I zato je bijela boja najbolja boja. Zbog čega? Zato što upućuje na čistoću. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hadis koji je dobar, Albisu min thiyabikum al-bayad wa kaffinu fihi mautakum. Kaže, od vaše odjeće nosajte, oblačite bijelu odjeću, kaže, i u njoj ukopavajte svoje mrtve, to jest u bijelim kefinima. Iako kažemo, dozvoljene su i druge boje. Također, kaže, šedidu sawadi šar, izrazito crne boje kose. Kosa mu je bila izrazito crne boje, što upućuje na čistoću. Znači da njegova kosa nije bila uprašena prašinom i upućuje na to da je bio počešljan.
Jer crnina u kosi dolazi do izražaja kada čovjek pošešlja kosu ili kada koristi ulje ili nešto drugo. Također, od stvari kojim nas je podučio Džibril, a.s. u ovoj predaji, jeste i način sjedenja na halkama znanja. To jest da čovjek ne treba da bude ohol i da sjeda na takav način da govornik ili učitelj ili predavač osjeti da je on nepotreban onog što mu se govori. Kao kada čovjek dođe na neko sjelo i kod nas kažu izvali se na sjelo. Kao nasloni se. Na što upućuje da nema poštovanja prema onom ko govori. Vidimo kako je Džibril, iako je poznavao ono što je pitao Allah, o čemu je pitao Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pored toga podučava ashabe na koji način treba sjediti pred učenim ljudima, pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i onim koji su nasljednici Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Morate mi ovdje sad predavno. To se misli na ulemu. Također, položaj njegovih ruku, da je stavio svoje ruke na nadkoljence, također pokazuje ili upućuje na edeb. Na edeb kojeg je koristio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Nije ga ufatio za ruke, ne. Stavio je ruke na svoje nadkoljence i sjeo skrušeno pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je sjeo okrenuši se prema njemu. Znači, sjeo je pred njega. Zamislite to kada čovjek stavi svoja koljena i prisloni koljena drugog čovjeka. To znači da mu se približio skroz i da tačno usmjerio prema njemu. Znači, okrenuo je svoje lice prema njemu. Što nam upućuje na propisanost toga da čovjek se okrene prema predavaču, prema učitelju, prema alimu, kada prenosi znanje. I učenjaci spominju čak i na hutbi petkom da je propisano da čovjek se okrene prema hatibu. Zbog čega? Zato što to pokazuje njegovu pažnju i potrebu za onim što hatib govori. I zato ako čovjek sjedi skroz na lijevoj strani džamije, a hatib je na desnoj strani džamije, neće se okrenuti prema kibli, nego će se okrenuti prema hatibu. Ili, ako je stvar obrnuta, zavisi na kojoj strani je mimber. Pa kaže ovaj čovjek, u predajama nekim spominje da je došao u liku Dihije ibn Kelba, Dihije al-Kelbija. A to je jedan od ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio izrazito lijep. Kaže da je došao u liku, to jest ličio je na Dihiju al-Kelbija. Dok u ovoj predaji se ne spominje, nego kaže se došao je neki čovjek. Došao je čovjek, znači nisu ga poznavali. I ova predaja od Omera radijallahu anhu, la ja'rifuhu minna ahad, iz nje učenjaci neki kažu da taj rivajet, na osnovu nje učenjaci neki kažu da je taj rivajet u kojem se spominje da je došao u liku Dihije ibn Kelbija slab. Zbog čega? Zato što u ovom rivajetu od Omera radijallahu anhu ne spominje se da je došao u liku Dihije ibn Kelbija. Naprotiv, spominje se da ga la ja'rifuhu minna ahad, nikoga od nas ne poznaje. Da je došao u liku Dihije ibn Kelbija, onda bi ga prepoznavali. Rekli bi došao je Dihije al-Kelbi. I to je ispravniji, Allah najbolje zna. Znači da nije u ovom slučaju, u ovoj situaciji nije došao u liku Dihije al-Kelbi. Ali u drugim situacijama znao je dolaziti u njegovom liku. Kaže, pa mu je rekao, o Allahov poslaniče, ja Rasulallah, mel iman, šta je to iman? Prije to da smo govorili o značenju imana i spomenuli smo definiciju imana. Pa ko će ponoviti definiciju? Ma je verovanje srce, potvrda izgovor riječima i potvrda djelima. I potvrda djelima. Ili ukratko, iman je vjerovanje, izgovor riječima i činjenje djela u praksi. I rekli smo neka djela su bitnija od drugih. Kada se spominju djela na prvom mjestu se to odnosi na ruknove islama.
ali ruknovi islama su kao stubovi građevine. Znači neki stubovi su bitniji od drugih. Jedan stub je bitni, imaš one bitne stubove kao potporne, ako ih srušiš, srušit će se čitava građevina. A imaš one koji su manje bitni, ako srušiš, građevina će se možda nakositi, malo će biti labava, ali se neće srušiti građevina. Rekli smo, najbitniji stup je dva šehadeta. Zatim namaz. To su dva potporna stuba islama. Ako je čovjek jedan srušit će mu se građevina. Ova ostala tri stuba, zekat, post i hadž, to su stubovi islama, međutim ako čovjek sruši taj stub, neće se srušiti građevina, ali će biti poljuljana. A rekli smo da u ovu definiciju ulaze i druga djela koja je Allah subhanahu wa ta'ala naredio ili propisao i pohvalio. Ali onaj ko ostavi ta djela ne izlazi ostavljanjem tih djela iz islama, nego je samo njegov iman manjkav. Znači njegov iman je manjkav jer iman raste i smanjuje se. U ovom hadithu, kao što smo čuli malo prije, Džibril a.s. pitao je poslanika sallallahu alaihi wasallam o imanu i o islamu. U istom hadithu pitao ga je o imanu i o islamu. Što upućuje da postoji razlika između imana i islama. U prethodnom hadithu, u prvom hadithu kojeg smo komentarisali, kaže Ibn Abbas naredio im je 4 stvari i zabranio im je 4 stvari. Emarahum bil imani billahi. Naredio im je iman u Allaha jedinog. Pa je onda spomenuo 2 šehadeta, namaz, post, zekat i davanje petine od ratnog plijena. U tom hadithu spomenuo je, kada ih je podučio imanu, spomenuo je djela u praksi. To je spomenuo je vidljiva djela. Ruknova islama. A u ovom hadithu, kao što ćemo vidjeti, kada ga je upitao Džibril šta je iman, kaže en tu'mina billahi wa malaikatihi wa kitabihi wa liqaihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thi al-akhir. Kaže da vjeruješ u Allaha, u meleke, u knjige, u susret sa Allahom, u njegove poslanike i da vjeruješ u proživljenje na ahiretu. Ovdje je spomenuo drugu vrstu dijela, kada je u pitanju iman. Dakle, u prvom hadithu spomenuo je vidljiva djela. Ovdje spominje tajna djela. Ono što je čovjek vjeruje u srcu, u što vjeruje u srcu. A onda kada ga je upitao o islamu, spomenuo je identično onome što je spomenuo u hadithu Ibn Abbas. Kaže al-islamu an ta'budu Allaha wa la tushrika bihi shay'an wa tuqima as-salata al-maktuba wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa wa tasuma Ramadan. Kaže islam je da obožavaš Allaha i ne pripisuješ mu širka, ne činiš nimalo širka i obavljaš namaz propisani i daješ zekat obavezni i postiš Ramazan. Dakle, ovdje napravi razliku između imana i islama. Iman je učinio nevidljivim djelima, a islam je učinio vidljivim djelima. I to su dva termina koja, kao što spominju, kao što je stav džumhura, većine učenjaka ahli sunneta wal džemaata, to su dva termina koja kada se zajedno spomenu imaju različito značenje. A kada se odvojeno svaki zasebno spomene, onda kada se odvojeno spomenu, onda oba dva ulazi u značenje toga. Kako kažu, ida štema iftaraka, u ida iftaraka štema. Kaže, ako se zajedno spomenu i iman i islam, onda iman se odnosi na nevidljiva djela, a islam na vidljiva djela, vanjska djela, ruknova islama. A kada se odvojeno spomenu, samo se spomene iman, onda u to ulazi i iman i islam. Kada se samo spomene islam, u to ulazi iman i islam. Kada bi te neko pitao šta je islam, pitate sad neko dođe i postavi ti pitanje šta je islam, kako ćeš ga podučiti? Šta ćeš mu reći? I vjerovanje i rad. Šta je najbitnije što ćeš mu reći od islama? Šta je islam? Da vjeruješ u Allaha, u poslanike, u meleke, u knjige, da klanjaš, da postiš, jel tako? Ili kad te neko, šta je vjera? Šta je vjera? Vjera je da
Vjeruješ u Allaha, u poslanike, da klanjaš, da postiš, da... Jel tako? Ali kad bi te neko pitao, reci mi šta je iman i šta je islam. I onda praviš razliku. Iman su nevidljiva djela, ono što vjeruješ u srcu, a islam su vidljiva djela, ono što radiš u vanjštini. I vidimo ovdje kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvom hadisu od Ibn Abbasa, kada im je naredio imanu Allaha jedinog, podučio ih je vanjskim djelima. Znači, podučio ih je vanjskim djelima, to jest podučio ih je dijelu imana. Nije podučio čitavom imanu, nego podučio ih je dijelu imana. U njegove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u riječi poslanika alejhi salatu ve selam, šehadatu la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, svjedočenje da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, u taj rukn ulazi vjerovanju Allaha, vjerovanju meleke, vjerovanju poslanike, vjerovanju sudnjina. Zbog čega? Zato što to proizilazi iz vjerovanja, iz svjedočenja da nema drugog mimo Allaha, iz svjedočenja da je Muhammed Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Ovdje, u drugom hadisu, hadisu Džibrila, pita ga Džibril, alejhi salatu vesselam, šta je iman, pa mu kaže poslanik an tu'mina billah, da vjeruješ u Allaha. A vjerovanje u Allaha obuhvata da vjeruješ u Allaha subhanahu wa ta'ala kao gospodara jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da bude obožavano, koje je ispravno obožavati i dozvoljeno obožavati. Obuhvata i to da je Allah subhanahu wa ta'ala stvoritelj svega, da je on taj koji daje život i koji daje smrt, da je on taj u čijim rukama su riznice opskrbe, da je on taj koji je sveznajući i svemogući, da je najveći, da je onaj koji stvara i rastvara, koji spušta kišu, koji sve kontroliše, koji svime upravlja. Također obuhvata, znači riječi Allahov poslanika en tu'mina bil, da vjeruješ u Allaha, obuhvata i to da vjerujemo u Allahova subhanahu wa ta'ala lijepa imena i uzvišena svojstva. Sve ono čime je Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao u Kur'anu i opisao ga njegov Rasulullah, njegov poslanik u sunnetu, od svojstava, od atributa njegove savršenosti i veličanstvenosti i potpunosti, dužni smo vjerovati u to. Znači, ajeti, hadithi u kojima se spominju Allahova svojstva uzvišena, dužni smo vjerovati u to onako kako dolikuje Allahove veličanstvenosti i savršenstvu. Bez ulaska u kakvoću toga i bez poređenja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjima, bez mijenjanja značenja tih svojstava i bez ulaska u kakvoću. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže lejse ke mitlihi šej, wa huwa sami'ul basir. Ništa njemu ne nalikuje, ništa njemu nije slično. Wa huwa sami'ul basir. A on je onaj koji sve čuje i sve vidi. Znači u ovom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala negirao je sličnost između sebe i svojih stvorenja, ali u isto vrijeme potvrdio da čuje i da vidi. To jest, nemojte to što je Allah subhanahu wa ta'ala opisan nekim svojstvima kojima ste opisani i vi, nemojte da vas to navede da poistovjetite Allaha subhanahu wa ta'ala ili da ga poredite sa njegovim stvorenjima. Zbog čega? Zato što njemu niko nije sličan. Znači čovjek čuje i čovjek vidi. Allah čuje i Allah vidi. Je li Allahov sluh i vid kao čovjekov sluh i vid? Nije. Zbog čega? Zato što je čovjekov sluh i vid onakav kakav dolikuje njegovoj manjkavosti i nepotpunosti. Čovjek je slab, manjkav. Allahov vid i sluh je onakav kakav dolikuje Allahovom savršenstvu, veličanstvenosti, potpunosti. I zato kada se pripiše sluh i vid onome kome ga pripisuješ, tu nestane sličnosti. Tada nestaje sličnost. Kad kažeš Allah čuje i vidi i čovjek čuje i vidi, da li si poistovjetio Allaha sa gospodarom? Nisi. Zbog čega? Zato što znaš da čovjekov vid i sluh nije kao Allahov vid i sluh. I zato smo dužni vjerovati u Allahova svojstva onako kako delikuje Allah subhanahu wa ta'ala. Kada Allah dželle ve ala kaže u Kur'anu
Yadullahi fawqa aydi. I kada ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje da ima ruku, da ima dvije ruke, to ne znači da je Allahova ruka poput čovjekove ruke. To ne znači da je Allahova ruka poput čovjekove ruke. Ne, mi pripisujemo Allahu subhanahu wa ta'ala i opisujemo ga ono čime je on sebe opisao. Nismo ga mi opisali. On rekao za sebe subhanahu wa ta'ala. I poslanik, alejhi salatu wasalam, koji ga je najbolje poznavao od stvorenja, ona se obavijestio o njegovim svojstvima. I dužni smo u to vjerovati. I ne smijemo mijenjati značenje toga. Kada nam Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje svoju ruku, ne smijemo reći da je to moć, da je to blagodat, da je to snaga i tako dalje. Ne. Allah subhanahu wa ta'ala rekao ruka. Kažu da, ali ruka u arapskom značenju ima više značenja. U arapskom jeziku ima više značenja. Kažemo da, ima više značenja. Ali se gleda na kontekst u kojem je spomenuto. I kada skupimo sve ajete u Kur'anu i sve hadithe u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nemoguće je da se misli na neko drugo značenje osim na pravo prvobitno značenje te riječi. Ma mena'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayk. Kada Allah subhanahu wa ta'ala obraća se Iblisu, šta te je spriječilo da učini seždu onome koga sam ja stvorio sa svoje dvije ruke? Jer Allah ima samo dvije moći, ima dvije snage. Znači nemoguće osim da se odnosi na dvije ruke. Ili kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem وَكِلْتَا يَدَيْ رَبِّي يَمِينَ, a obje ruke moga gospodara su desne ruke u potpunosti i savršenstvu, ne da su oba dvije na desnoj strani, ne, nego u potpunosti jer je desna ruka je potpunija od lijeve. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem obje ruke mog gospodara su desne, misli se na potpunost. To jest da u njima nema manjkavosti, da su obje potpune. Jer u drugim predajama spomenuta i lijeva ruka. Te predaje, ti hadithi, ta svojstva koja su spomenuta u sunnetu i u Kur'anu i sunnetu, dužni smo u to da vjerujemo onako kako je spomenuto. Kao što je bio iđma, konsenzus učenjaka selefi. Od ashaba pa onih nakon njih. Kažu, emir ruha kema džaet. Kaže, pređite preko toga onako kako je spomenuto. Kako je došlo, kako je preneseno. Šta znači pređite preko toga? To jest, nemojte ulaziti u kakvoću. Kako čovjek da ulazi u kakvoću Allahovi svojstava kada ga nije ni vidio? Znači Allah nas subhanahu wa ta'ala, uzeli smo samo primjer ruku, a mnogo je svojstava kojima je Allah subhanahu wa ta'ala opisao sebe u Kur'anu i kojima ga je opisao Rasulullah u sunnetu alejhi salatu wasalam. Uzmimo samo jedno svojstvo kao primjer, a ostala svojstva primijenit ćemo ista ova pravila kada su u pitanju ostala svojstva. Kako da ulazimo u kakvoću Allahovi svojstava kada na prvom mjestu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nije nas obavijestio o kakvoći toga. Znači, je li nas Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio kakva je njegova ruka? Nije. Je li nas tome obavijestio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Nije. Kako onda da ulazimo u kakvoću toga? Kako da ulazimo u kakvoću Allahovih svojstava kada nismo vidjeli uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala? Da bi znali kakvoću moramo vidjeti nešto. Da bi znali kakvoću nečega, moramo to vidjeti. Koliko god da ti neko opisuje nešto, dok ne vidiš svojim očima, nisi u mogućnosti da u potpunosti spoznaš njegovu kakvoću. Kada bi neko došao sad i opisuje ti djevojku koju želiš da oženiš. Ona je lijepa, ima zelene oči, dugu kožu. Jel to puno znači? Ne znači dok je ne vidiš. Šta god da spomeni lijepa ovako, dok je ne vidiš, neće se srce smiriti. Kako da poznajemo? Allah subhanahu wa ta'ala pripada najbolji primjer. Ovaj primjer navodimo samo da približimo ono što govorimo, značenje ono što govorimo. Kako da ulazimo u kakvoću Allahovih svojstava kada niko Allahu nije sličan, pa da usporedom spoznamo kakav je Allah. Kada bi rekli, ima neko, on je sličan Allah. Onda kada bi vidjeli njegovu ruku, na primjer, onda bi rekli, Allahova ruka je slična ovoj ruci. Zbog čega? Zato što je sličan Allah. Ali nema ni Allahu niko sličan. Nikomu nije sličan, tako da nema mogućnosti da spoznamo kakvoću Allahovi svojstava. Osim da nam dođe u objavi, u tekstovima objave, da nam dođe opis njegovih svojstava ili da vidimo Allaha subhanahu wa ta'ala na ahiretu.
A molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će gledati u svog gospodara. Znači, nemamo mogućnosti da spoznamo kakvoću Allahovih subhanahu wa ta'ala svojstava. Ujedno, kada kažemo da je pogrešno ulaziti i zapitkivati o kakvoći Allahovih svojstava, na drugoj strani, suprotno tome, kažemo da je pogrešno negirati Allahovu svojstvo. Da je pogrešno negirati Allahu subhanahu wa ta'ala njegova svojstva. A to negiranje ili ta negacija Allahovih svojstava može da bude na više načina. Može da bude potpunim negiranjem. Kažeš, nema Allah ruku. Nije Allah rekao da ima ruku. Negiraš u potpunosti. Nije Allah rekao da silazi na zemaljsko nebo. Nije Allah rekao da iznad arša. Negiraš u potpunosti. I to je najgori vid negiranja. Također negiranje može da bude i mijenjanjem značenja tih svojstava koje su spomenuta u Kur'anu i Sunnetu. Kao da čovjek protumači svojstvo koje je spomenuto u Kur'anu suprotno onome na što ono upućuje. Primjer smo naveli. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, na primjer, za oči teđri bi a'yunina, znači kreće se ili plovi u našim očima, to jest Allah subhanahu wa ta'ala vidi, ili drugi ajeti kojim se spominje Allahove oči, kaže ne, to se misli na vid, ne misli se na oči. Ne, oči bez sumnje upućuju na vid, ali ne samo na vid, upućuju i na oči, jer je svojstvo spomenuto, svojstvo očiju. Ili kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opisujući Dejjala, kaže da je on slijep na jedno oko. Kaže, a vaš gospodar nije slijep. I što ga su neki učenjaci uzeli da Allah subhanahu wa ta'ala ima dva oka. Iako nije jasno, ali na osnovu toga se uzeli, kad kaže prepoznaćete Dejjala da nema, Dejjal će pozivati da je on božanstvo, da je on gospodar svih svjetova. Kako ćete prepoznati da je on lažov? Kaže ima samo jedno oko, a vaš gospodar nije čorav. Pa kažemo da ta negacija ili negiranje, da to negiranje svojstava možda bude potpuno negiranje, možda bude djelimično negiranje koje je opasnije od ovog prvog. Zbog čega? Zato što lakše u njega upadaju neuki ljudi, neznalci. I zato što je ovo druga vrsta negiranja većinom biva iz straha da se upadne u ovo prvo, što smo spomenuli, to je ulazak u kakvoću ili poistovjećivanje Allaha sa njegovim stvorenjima. Pa kažemo, negacija možda bude potpuna i možda bude djelimična. Djelimična negacija je mijenjanje značenja tih svojstava. Imate sekte, grupacije u islamu koje kažu, jeste, Allah je rekao u Kur'anu da vidi, da. Jer ovo prvo je kufr, očiti. Kada bi neko negirao riječ jed iz Kur'ana, kaže kufr, nevjerstvo, zbog čega? Zato što negira ajet iz Kur'ana. Ali ovi drugi ne negiraju ajet. Kažu, jest, Allah je rekao u Kur'anu da ima ruku. Ali se ta ruka ne misli na bukvalno na ruku, ne misli se na moć, na snagu, na blagodat, na darežljivost i tako dalje. Vidite, ovaj nije negirao ajet. Kažemo, zbog čega se ne misli na pravu ruku? Pa jest, kaže, ako kažemo da se misli na pravu ruku, onda smo Allaha poistovjetili sa njegovim stvorenjima. A mi bježeći od toga da Allaha poistovjetimo sa njegovim stvorenjima, protumačili smo taj izraz ruka, protumačili smo ga onako da bi izbjegli, protumačili smo ga na ovaj način da bi izbjegli poistovjećivanje Allaha sa njegovim stvorenjima. I kažemo, takav pristup Allahovim svojstvima je pogrešan. Zbog čega? Zato što je to mijenjanje značenja onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Jer ovi nisu razumjeli od Allahovih svojstava osim poistovjećivanje Allaha sa njegovim stvorenjima.
Jer on je odmah, kada kaže Allahova ruka, on ne može, on odmah poistovjeti Allaha subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjima. I bježeći od toga, od tog kufra, upada u drugu zabludu. Razumijete? Znači kada kažeš, dođeš i onima koji tako pristupaju Allahovim svojstvima, koji na taj način tumače Allahova svojstva u Kur'anu i sunnetu, dođeš i kažeš mu zbog čega ne pretvrđuješ Allahovo svojstvo. Primjer radi ruku. On kaže, ako to pretvrđujemo, poistovjetili smo Allah. Znači ti ne razumiješ od Allahovih svojstava osim poistovjećivanja. Zašto ne potvrdiš Allahu ruku onako kako dolikuje njemu, bez poistovjećivanja? Pa ga pitamo, dobro, je li Allah zna? Kaže zna. Je li Allah postoji? Postoji. Je li Allah čuje? Čuje. Je li Allah vidi? Vidi. Je li Allah hoće? Hoće. Pa dobro, je li Allahovo znanje? Je Allahov sluh? Je Allahov vid? Je Allahovo postojanje? Je Allahovo htjenje? Je li poput htjenja čovjeka? Kaže nije. Pa je Allah isto, Allahovo znanje na istom stepenu kao znanje čovjeka nije. Je li Allahovo postojanje isto kao postojanje čovjeka nije? Je li Allahov sluh poput čovjekovog sluha nije? Pa jeste li pritvrdili Allahu sluh? Jesmo. Jeste li pritvrdili Allahu čovjeku sluh? Jesmo. Pa zašto onda to nije poistovjećivanje? Zašto to nije onda oponašanje Allaha njegovim stvorenjima? Kaže ne. Allahov je vidio onakav kakav njemu dolikuje, a čovjeko vidio Allahovo postojanje onako kako dolikuje Allahu, a čovjekovo postojanje, kažemo tako isto po pitanju svih ostalih svojstva. Zašto ste napravili razliku? Zašto ste ovdje rekli da je Allahovo postojanje kao čovjekovo postojanje, a po pitanju drugih svojstava ne pravite i ne primjenjujete isto to pravilo? Kontradiktornost. Kontradiktornost. Jer ako Allah subhanahu wa ta'ala, ako njegov vid i sluh i njegovo znanje nije slično čovjekovom vidu, sluhu i znanju, zbog čega onda ne kažemo da je Allahova ruka i da je Allahovo lice i da je Allahov subhanahu wa ta'ala, Allahov silazak na zemaljsko nebo i Allahov smijeh i ostala svojstva koja su spomenuta u Kur'anu i sunnetu, zašto ne kažemo da su ta svojstva onakva kako dolikuje Allahu subhanahu wa ta'ala, njegove savršenosti, njegove potpunosti, njegove veličanstvenosti, a ista ta svojstva kada se spomenu u kontekstu čovjeka, onakva kakva dolikuje njegove slabosti i manjkavosti. Znači, ukratko, sažetak ovog vjerovanja na kojem su bili jednoglasni ashabi Allahov poslanika, alejhi salatu wasalam, i tabi'ini, atba'i tabi'ini i generacije, odabrane generacije muslimana, i stav kojeg su slijedili učenjaci, imami ahli sunnata wal džema'ata, jeste da Allahu pritvrđujemo svojstva koja su spomenuta u Kur'anu i sunnetu, ali naše pritvrđivanje ne vodi nas do toga da poistovjetimo Allaha sa njegovim stvorenjima, niti da pripisujemo Allahu ikoga slično. A u isto vrijeme naše pritvrđivanje, znači pritvrđujemo ta svojstva i ne negiramo ta svojstva. Pritvrđujemo ih bez ulaska u kakvoću, bez poistovjećivanja Allaha subhanahu wa ta'ala s njegovim stvorenjima, isto tako bez mijenjanja značenja tih svojstava i bez negiranja tih svojstava. Bez negiranja tih svojstava. Pravilo je, zapamtite ovo pravilo, znači pravilo po pitanju svojstava Allahu subhanahu wa ta'ala je kuranski ajet lejse kemitlihi šej'un wa huwa sami'ul basir. Ništa mu nije slično, ništa nije slično kao on, ništa nije njemu slično, ništa nije kao on, wa huwa sami'ul basir. A on je onaj koji čuje i vidi. Znači u ovom ajetu imamo negaciju i potvrđivanje. Negaciju sličnosti i potvrđivanje svojstava onako kako dolikuje Allah. Znači ovaj ajet je pravilo kod učenjaka ahli sunnata wal džema'ata. Zatim kaže وَمَلَائِكَتِهِ, da vjeruješ u Allaha i njegove meleke. A meleci
su bića koja je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od svjetla. To su bića koja su pokorna uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Oni ne griješe Allahu subhanahu wa ta'ala, ne odbijaju poslušnost kada im nešto naredi. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. I rade sve ono što im Allah subhanahu wa ta'ala naredi. Allah jalla wa ala nazvao ih je plemenitim bićima. Bel ibadun mukramun. Znači, robovi Allahovi subhanahu wa ta'ala koje je on počastio i uzdigao, dao im poseban stepen. I oni su stvoreni da bi Allaha subhanahu wa ta'ala obožavali, da bi ga slavili i veličali i izvršavali ono što im Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. I meleka ima više vrsta. Ima oni koji su vredniji od drugih, kao i među ljudima. Ima oni koji su zaduženi za dostavljanje objave poput meleka Džibrila, a.s. Oni koji su zaduženi za uzimanje duše poput meleka smrti. Oni koji su zaduženi za udahnuće duše u maternicama. Oni koji su zaduženi za spuštanje kiše. Oni koji su zaduženi za kaznu. Oni koji obilaze halke znanja. Oni koji pišu dobra i loša djela. Oni koji čuvaju vjernike i tako dalje. Dakle, meleka ima više vrsta. Naše vjerovanje u te meleke je da vjerujemo ovo što je spomenuto. Znači, da vjerujemo u njihovo postojanje i da vjerujemo u njihove dužnosti i funkcije kojim ih je Allah subhanahu wa ta'ala zadužio. I vjerujemo da su to bića koja su pokorna Allah. Nisu poput ljudi koji griješe Allahu subhanahu wa ta'ala i kaju se. Meleci nisu takvi. Meleci, znači, Allah subhanahu wa ta'ala nije im dao priliku da griješe, nije im dao tu strast i neznanje poput čovjeka, pa da mu opadne iman da pogriješi prema meleci. Ibadet je Allah subhanahu wa ta'ala i zaista je veliki broj meleka. Znači, broj kojeg ne možemo mi pojmiti. Znači, broj kojeg ne možemo pojmiti. U hadithu, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o nebeskoj Kaabi, kaže, u Kaabu uđe, kaže, 70.000 meleka i tevafe oko Kaabe nebeske, kaže, i odu i nikad se više ne vraćaju do sudnjeg dana. Zamislite to, svaki dan 70.000. Koliki je onda njihov broj? Nikad se više ne vrate. Samo jednom bude im data prilika da obiđu oko nebeske Kaabe. Zatim kaže o kitabihi, da vjeruješ u Allaha, u njegove meleke i knjigu. Ovdje kaže knjigu u jednini. Na šta se odnosi? Može se odnositi na Kur'an, a može se odnositi i na knjigu kao vrstu. Vrstu onoga u što moraš da vjeruješ. I onda obuhvata sve knjige koje je Allah objavio. I Tevrat, i Zebur, i Inđil, i druge knjige koje je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. I u rivajetu drugom ove predaje došlo je o kutubihi i njegove knjige. I Allah najbolje zna, na to se misli. Znači, misli se da vjeruješ u sve Allahove knjige. Da vjeruješ da su to knjige od uzvišenog Allaha, koje je Allah dželle ve ala objavio svojim poslanicima i da je u njima bila uputa i spas i milost za one kojima su objavljene. I da vjeruješ da su sve iskrivljene, izmijenjene i dopunjene i iz njih je oduzeto, osim Kur'ana koji je potpun i koji Allah subhanahu wa ta'ala čuva od bilo kakve izmjene ili promjene. Dakle, da vjeruješ da je Tevrat objavljen Musa'u, Inđil, Isa'u, Zebur, Davudu i ostalo da su objavljeni suhufi, sahife Musa'u i Ibrahimu i ostalo što je spomenuto u Kur'anu i sunnetu. Zatim kaže وَلِقَائِهِ i da vjeruješ u susret s njim. S kim? Sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Da vjeruješ u susret s Allahom subhanahu wa ta'ala. A susret, kako kaže šejhul Islam ibn Taymije i drugi učenjaci, susret sa Allahom podrazumijeva viđenje Allaha. Susret podrazumijeva viđenje Allaha. Dakle, musliman je dužan da vjeruje da će se susreti sa Allahom na sudnjem danu. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Onaj ko se nada, yarđu,
Znači, nada iščekuje susret sa svojim gospodarom, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Neka radi dobra djela i neka u svojim dobrim djelima ne pripisuje Allahu imalo širka. Zatim kaže وَرُسُلِهِ i da vjeruješ u njegove poslanike. Da vjeruješ da Allah subhanahu wa ta'ala odabire od sinova Adamovih, od ljudi, one koje učini svojim poslanicima, kojima dostavi objavu i uputu i naredi im da to prenesu svojim narodima, da ih pozovu u vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala jedinog i da ostave obožavanje svega drugog mimo njega subhanahu wa ta'ala. Vjeruješ u sve poslanike koji su spomenuti u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vjeruješ da postoje poslanici o kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala nije obavijestio. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات drugom ajetu منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Kaže, o nekima smo ti mi kazivali, a o nekima ti nismo kazivali. منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Kaže, o nekima smo ti mi kazivali, a o nekima ti nismo kazivali. Dakle, postoje Allahovi poslanici i vjerovjesnici o kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala nije obavijestio. Nije nas o njima obavijestio. A oni su od najboljih robova kod uzvišenog Allaha. Isto ga možemo uzeti jednu veliku korist i mudrost, a to je da čovjek nije bitno da li ga ljudi znaju. Jer vidimo da postoje poslanici, nije da ih mi nismo znali, nije ih Allah poslanik samo se nam znao. Znači, Allahov poslanik, alejhi salatu wasalam, najodabraniji Allahov rob, nije poznavao mnoge poslanike. Allah kaže, o nekima smo ti kazivali, o nekima ti nismo kazivali. To jest, ima poslanika o kojima ti i ne znaš. Allah slavu poslanike i ne znaš za njih. Hadithu poznatom od Ibn Abbasa, radi kod Buhari i Muslima, da će na sudnjem danu doći poslanika s kojima će biti jedan ili dva čovjeka. Znači, samo jedan ili dva čovjeka mu se odazvali. Pozivao svoj narod, nije im se odazvao osim jedan ili dva čovjeka. Skupina, kaže, od 3 do 9 ljudi. I kaže, pa će doći poslanik sa jednim ili dvojicom sljedbenika. Kaže, a doće poslanika s kojim neće biti niko. Na sudnjem danu. Pozivao svoj narod, nije mu se niko odazvao. To je dokaz da ako se nekom ne odazovu sljedbenici, ne slijedi ga puno ljudi, to nije dokaz da je on manjkav, da je do njega. Možda je do sljedbenika. Možda je do onih kojima se on obraća. Onih među kojima živi, koji ga okružuju. Poslanik alejhi salatu vesselam pozivao je svog amidžu, pozivao je svoju blisku rodbinu. Mnogi mu se nisu odazvali. Jer nije imao lijepu metodu, nije znao davu činiti. Bio najbolji daje. I opet mu se nisu odazvali. Ibrahim a.s. svog oca pozivao. Dugo vremena. Nije mu se odazvao. Znači nije bilo do njega, nije bilo do metoda, nije bilo ni do načina prilaska, ne. Znači nije uvijek, ako se čovjeku ne odazovu ljudi, nije to dokaz da je on slab, da je on ne koristi ispravne. Može to biti razlog. Može to biti razlog, ali nije uvijek to razlog. Znači može biti drugi faktor. Dakle, da vjerujemo u ove poslanike o kojima nas je Allah obavijestio i one o kojima nas nije obavijestio. Da vjerujemo da su bili ti poslanici koje je Allah subhanahu wa ta'ala slao i slao sa određenim ciljevima, a to je da pozovu svoj narod u tevhid, da pozovu svoj narod u ostavljanje širka. Znači, oni koji su spomenuti u Kur'anu poimence i oni koji su spomenuti također u sunnetu, a nisu spomenuti u Kur'anu. Zatim kaže وَتُؤْمِنَ بِالْبَعْثِ الْآخِرِ. Kaže da vjeruješ u proživljenje na ahiretu, na sudnjem danu. A vjerovanje u proživljenje na ahiretu, na sudnjem danu, obuhvata vjerovanje u sve ono što će biti nakon smrti. Sve ono, od kad preseliš na ahiret, sve do tvog proživljenja, ulaska u džennet i džehennem, to ulazi u značenje ovog dijela haditha. Tu'mina bil ba'thi al-akhir. Da vjeruješ
u proživljenje na sudnjem danu. Dakle, da vjeruješ kada umreš da će ti doći dva meleka u kaburu i da će te ispitivati. Da će ti biti pokazano tvoje mjesto u džennetu ili džehennemu. Da vjeruješ da ćeš biti u kaburu do sudnjeg dana. Da vjeruješ da ćeš biti proživljen na sudnjem danu. Da ćeš biti ponovo stvoren. Da vjeruješ da ćeš na sudnjem danu biti, da će ti biti predočena tvoja dobra i loša djela. Da vjeruješ u sirat čupriju, da vjeruješ u haud, poslanikovo vrelo, da vjeruješ u keuter, da vjeruješ u sve ono što je spomenuto od blagodati dženneta i od kazne i patnje u džehennemu. Znači sve to ulazi u značenje vjerovanja u proživljenje. Zatim kaže, ja Rasulallah imel islam. U rivajetu od Omera radijallahu anhu, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio na njegovo pitanje, Džibril alejhi selam bi rekao, sadaqt, istinu si rekao. Kaže, fa'ađibna le, jes'aluhu i yusaddiku. Kaže, pa smo se začudili. Postavlja mu pitanje i onda mu potvrđuje. U ovom rivajetu vidimo da je sažetio od tog rivajeta i ne spominje se taj dio. Zatim ga pita Džibril, ja Rasulallah, mel islam? O Allah poslaniče, šta je islam? Kaže, al-islam an ta'bud Allaha wa la tushrika bihi shay'a. Kaže, islam je da obožavaš Allaha i ne činiš mu nimalo širka. Vidimo kako je ovdje umjesto dva šehadata spomenuo šta? Ibadet. Što znači da je značenje dva šehadata upravo značenje ibadeta. Kad kažeš ešhedu an la ilaha illa Allah wa ešhedu anna Muhammad, šta to znači? Da samo Allah obožavaš i ne činiš mu širka. Jer ovdje u rivajetu kod Omera radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori šehadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasul. Ovdje kaže en ta'bud Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Da obožavaš Allaha i ne pripisuješ mu širk. Što znači da je neko od ravija, jer ovaj slučaj desio se jednom, nije se desio više puta. Znači da je neko od ravija prenio ovaj hadis u značenje. To jest da su sami ashabi radijallahu anhu ili ravije koji su došli nakon njih, da su razumjeli iz govora poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se to odnosi na značenje koje je spomenuo. Dakle, ako je onaj koji je prenio šehadat, svjedočenje, onaj koji je prenio verziju ovog hadisa sa svjedočenjem, ako je prenio taj hadis u značenju, onda je to značenje razumio iz ovog drugog rivajeta. Dakle, moguće da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svjedočenje ili moguće da je rekao da obožavaš Allaha i ne pripisuješ mu širk. Koji god od ova dva rivajeta da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashab koji je prenio drugačije, razumio je iz tog govora da se odnosi na ovo drugo. Što znači da je značenje dva šehadata i da je značenje la ilaha illa Allah an ta'bud Allaha wa la tushrika bihi. Da obožavaš Allaha i ne činiš mu širka. Ovdje kaže an ta'bud Allah, da obožavaš Allaha. Spominje se ibadet. Wa la tushrika bihi shay'a, i ne pripisuješ mu širka. Nije rečeno wa la tushrika bihi. Da obožavaš Allaha i ne činiš mu širka. Ovdje kaže se šeji, a čestica šeji u arapskom jeziku se koristi za nešto. Makar bilo i najmanji. Kada kaže da mu ne činiš širka, u općenitoj formi je došlo, što obuhvata i veliki i mali širk. Znači obuhvata svaku vrstu širka. Svejedno radilo se o malom ili velikom širku. Znači to je potpuno značenje Islama. Da Allahu subhanahu wa ta'ala činiš ibadet, da ga obožavaš i ne činiš mu imalo širka. Svejedno radilo se o malom ili velikom širku. I o značenju la ilaha illallah Muhammed Rasulullah govorili smo u prošlom dersu. Zatim kaže وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَ, da obavljaš propisani namaz. وَتُؤَدِّيَ الزَّكَاةَ الْمَفْرُوضَ, i da dijeliš propisani zekat, naređeni zekat. وَتَسُومَ رَمَضَانِ, i da postiš Ramazan. I o tome smo govorili u prošlom predavanju. Vidimo da ovdje nije spomenut hadž, kao što nije spomenut ni u prethodnom hadithu. Pa zbog čega je tako?
Allah najbolje zna kada je u pitanju ova predaja, hadith Džibrila, da je ravija ovdje zaboravio spomenuti hač. Znači izostavio je iz zaborava. Ili je skratio nehotice, znači nije, ili je pogrešno čuo, ili kada je čuo, nije zapamtio sve što je čuo. Jer je u hadithu Omera radijallahu rivajtu, verziji ovog haditha kod Omera spominje se hač. Da obaviš hač ako si u mogućnosti. Dakle, hač je spomenut u drugom rivajetu. Zatim kaže, ja Rasulallah, mal ihsan. O Allahu poslaniče, šta je ihsan? Ihsan je od riječi husn. Husn je nešto dobro. I za dobročinstvo se kaže u arapskom jeziku ihsan. Ili može značiti nešto što je ihsan, nešto savršeno, nešto, neki stupanj koji je uzvišen. Najveći stepen dobročinstva. Kaže, en ta'bud Allaha ka ennaka tarah. Odgovara vam poslanik sallallahu alejhi ve sellem da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Fa innaka illa tarahu fa innahu yarak. Jer ti ako njega ne vidiš, on tebe vidi. I ovdje kažu učenjaci, moguće da imaju 2 stupnja ihsana ili 1 stupanj. Jedan stupanj je ovo što je spomenuo poslanik sallallahu da obožavaš Allaha ako on da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. A neki učenjaci kažu, ne, misli se na 2 stupnja. Da obožavaš Allaha kao da on tebe vidi. Kao da ti njega vidiš. Da obožavaš Allaha kao da ti njega vidiš. Kaže, to je prvi stupanj i najveći stupanj. Kaže, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Kao da je Allah pred tobom. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Kaže, a ako ti njega ne vidiš, onda on tebe vidi. Kaže, to je drugi stupanj. To jest, ako nisi u mogućnosti da obožavaš Allaha kao da ti njega vidiš, onda ga obožavaj kao da on tebe vidi. Jeste primijetili razlog? Jer, znači, prvi stupanj je samo da obožavaš kao da ti ne vidiš. A drugi je... Da ga obožavaš kao da on tebe vidi. To su ta 2 stupnja. To je 2 stupnja po nekim učenjacima. Neki kažu ne, riječ je o jednom stupnju, a to je stupanju koje, to jest oba dvije stvari su objedinjene. Da obožavaš Allaha kao da ti njega vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. To jest da je ovo drugo spomenuto, kao razlog zbog čega da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. To jest obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, zato ga obožavaš kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, onda on zna da on tebe vidi. I zato ga obožavaj kao da ga vidiš, jer on tebe vidi. A neki kažu 2 stupnja, 2 stepena. Prvi stepen, najveći stepen da obožavaš Allaha kao da ti njega vidiš. A drugi stepen da ga obožavaš kao da on tebe vidi. I zbog čega je ihsan najveći stepen Islama? Zato što je to najveći stepen jačine imana. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Kao da je Allah pred tobom. Da li je čovjek kada radi neki posao, a kaže gazda mu na glavom, prati ga šta radi, da li isto se ponaša na poslu kao kada nema ni kamera, ne ponaša se. Kada dođe to, u praksi svi znamo da je tako. Znači kada radiš na poslu i dođe ti gazda poslodavac, onaj koji je zadužen za tebe, da li se isto ponašaš pred njim ili se kao kada njega nema? Ne ponašaš se isto. Zbog čega? Zato što znaš da to on sad gleda, da tvoje lijepo ponašanje na poslu, lijepo obavljanje i kvalitetno obavljanje posla možete unaprijediti, možete produžiti boravak na tom poslu, možete povećati platu i tako dalje. Za razliku od stanja kada te ne vidi, u tom stanju, znači znaš da nema neke koristi. Završi ono što ti je naređeno, što si dužan, pa kako god da završiš, nema razlike. Bitno je da završiš ono što je tražio od tebe. Kada dođe gazda, onda se drugačije ponašaš. Allahu subhanahu wa ta'ala pripada najbolji i najljepši primjer. Da Allaha obožavaš kao da je Allah jalla wa ala pred tobom. Kao da gleda u tebe. Kada klanjaš, kada bi bili potpuno svjesni te činjenice da Allah subhanahu wa ta'ala gleda u nas kao da je pred nama, naš namaz bi bio drugačiji. Ne bi čovjek odlutao u namazu i razmišljao o nečem drugom.
kada čovjek daje sadaku, kada čini grijeh, da je potpuno svjestan Allahovog gledanja, Allahovog nadzora, da ga Allah vidi kao da je tu kraj njega, znači kao da Allaha gleda dok čini grijeh, bi li učinio grijeh? Ne bi učinio grijeh. Ali čovjek kada oslabi iman, kada mu opadne iman i upadne u gaflet, u zaborav, upadne u grijeh. I zato je ovaj ihsan najveći stepen u vjerovanju. Jer ako čovjek dostigne taj stepen, onda će biti iskren u svojim ibadetima, neće upadati u rijaluk, u pretvaranje, neće činiti djela da bi se čulo za njega, da bi ljudi pričali o njemu, neće činiti olahko grijehe, zato što je svjestan Allahovog nadzora. Iako on Allaha ne vidi, ali zna da ga Allah subhanahu wa ta'ala vidi i da prati svaki njegov pokret i da će ga pitati sutra na sudnjem danu o svemu što je radio. Staćemo, inša Allah ta'ala, kod ihsana i nastavit ćemo sutra. Jer ovaj hadith je možda jedan od najbitnijih haditha u ovoj knjizi, pa ćemo se malo duže zadržati na njemu. Inače, učenjaci znaju komentarisati ovaj hadith desetinama predavanja, imaju knjige napisane i tako dalje. Mi ćemo skratiti komentar, ali da ne bi ispustili bitne stvari i preskočili bitne stvari, prepolovit ćemo ga na 2 predavanja. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ukabuli naša dobra djela, da nam oprosti grijehe. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tako hadis ima i u Buhari, Sahih,